Odskoči, zero. Odskočeno. Neću istiti. I ovaj nešto smi sjeći. Postala dobra. Šta li je to bilo? Šta li je to bilo? Žuti! Ne, ništa ovo je bilo privato. Kuce, to ću kovat. Privato, mati. Aj, vidim. Nemo... Moraš pogledati. Hey! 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 H
Ovaj Vidove da ima istorijsko polo, da ti može slučati. Če? Vidovo, kod Vidove. Tamo gdje ovaj objekat treba biti. Evo ima ovaj što zna to, pa da budem gore u Beogradu. Mostar pa samo postavi pitanje i bratana postavi pitanje. Bratana, bratana. Znanje, to nemoj niko je viš. To njihov je jebim u matke. To nema niče. Mat krenut će dugo. Kakao, hvala. Znam, brat je pitao sam s njim ljudima. Ja nije skoro na vrhu. Jeboga. Šta ja znam. Ja živim, hvala mi je bolj. Znam, Mostar, hvala Mostar, znam. E, u dušu, znam tu raju. Ima prostora dovoljno, prilaz je dosta dobar, a vjetrić je vrlo mali. Je li to gore kot na vrhu Čuki? Na vrhu dole.
ali ispod, znaš, ima jedan tim. Pa to ću se baš pitanje. Znači, vidit ćemo i gore. Dobro, evo mi idemo, mi dole kod mašini, malo da budemo, pa čekamo put. Bazi. Radi veze sa starom je to sve. Šta ja znam, pošta, hum, e sad kako zove to mjesto? Ja treba kontejner di za gore, bo znam ja što on idu. Zato sam na bilan kontejner. Evo ga vrije kap. Još. Nije još basa što mi skočila, ali nije mnogo sam. Pusti, snuti. Koliko sam posmatrao, stari? Ima posa. Ne, da tebi rana, ona, da nije ono. Da izad još dva sata. Evo, vozit će nas ljudi na medu, mora išta mu smiriti na njima. Jeste, nađu smo, jeste će. Bit će malo i kako. On će helikopterom ih tamo nešto. Malo umora, kako. Ha? Malo umora, kako. Jesi našao išta bi? A? Jel? Gledam ovu ko su oni bore, oni. Jel? Nešto mi sumio. Ima li? Čuo sam helikopter. Čuo sam kako se izgasio i ono... Da nije kakav desan. Bio sam ja tu iz... E. Priču. Vidi, gdje je bio, ja čuj smo i ništa čuti. Ja sam došao, vidim ovdje sjede. Ja, tu onaj kamin. Kamin tamo. Samo stavi na tri, sto je. Bio sam na četiri. Sad, jesi našao je? Eno, onaj kamin tamo. Ovdje je 100, jedan do 400, tako? Jes, jes. 200, 300. U daleko je za njim, ono. Našao je daleko? Nije, nije. Beži, bre. Ništa mu ne daju. I nije stid, onaki. On hoće, svataš, oni mu ne daju. Ne daju da ide, da vodi, ne daju da vodi 10 ljudi im ne daju. A zato što zna da bi on razvalio svuđe, bala, oni prodaju akcije, uzmaju lovu i zdravu. Ježi. On je Čirako uzmao. Zato što je uvijek bio u Mostaru jebot, uvijek je mogo u Mostaru, šta je šćeo je. To njemu sve zabranjeno. Uvijek je bio munja nebeska. Ješta je čovječ, on je da ostao živ, slobodio bi se Mostar. Nije on pitao nikdo, pašao će nikdo. To ti najbitnije ono... On kad kaže... Moli... On sam ovako gleda čovječ kad pođe, ima on svoj pravac. Ma ti naređuj povlačene, pa vode on. Pričaj ti Bogu, ima on svoj 300 ljudi, on će držati sve što je zavodio. Pa kako je sjeverni lovar pao drugči? Pa nije on trebao biti u akciji. Ima da je... Svataš, ne daju, oni... Ne daju, dobro su šrti šta je. I rekao, Arif, pojeto me ja dolazim za 5 minuta, ma kako? Zato ga javljaju... Ne znam dokoliko je bilo da je hujka teško ranjen. Do bolnice, do higijenskog posla. Ćemo dole. Šteta je tih ljudi. Ta ovako jedna bukva velika bila u pravcu čuke. Bacio se i rukama se ubati. Ispuzio se dole. I on i njegove... A on nije smio onaj... On i Zuki ni kažu što mi je izviđanje. Ne može se uzeti repetitor, ne može. On otišao danas u izviđanje, kaže nikada ujutro pripremi ljude, vidi ćeš ga da uzeti. Joži kaže nikada šta još da uzeti. Pa vidit ćeš kada. Ali ujutru nisu li otešli, zovu li rada, šalje ljudstvo, da drži lini. Pa on čuje gore tutnji. Sve je palo bilo. A dogovaraju, dogovarali se, će, došli iz bunkera i sad se dogovaraju. Već to da smi kod ove kuće, došli da se oni u kuće. I sad dogovaramo ćemo, faća žive ili ćemo i pobiti. I bacili su im 10 bomba, oni sarajevski u bunker i nikada nije ubilo nju. Je bom, majk, bom, i bom, ko je izbog. Šta će na Sarajevska puk Mirusa? Mušić Hasan. Ti stari. Bobić Safet. Bobić Safet. Kec. Zdrižici, Bobić. Ja. Nemoj ti to davat nekome da nas vidi. Neko. Će valja neki na faku Bogra. Da govorit ćemo. Ej, ujutru, ujutru da vrati opet za helikopterom. Doćemo, hajde Bogra. Ako ko zlata, tako da nam se zna. Ura, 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 Thank you.
Pazarčić. Kontejnerom gore nešto napred, da ovo vidim. Sad gdje smo bili? Gdje smo mi sad bili? A veze nijem. Ovdje smo došli. Ne vidi se glogu voda. Ne vidi se glogu. Vidi se ono gdje smo mi bili. Vidiš. Gdje se krije ovako helikopter? Ne moraš puno razmišljati. Ništa, sve imaš. Marija, taj čovjek bio u tom postupu na... Ne, a moj Hasan je onaj... Onaj nam roštilj je pukao skroz. Nema, nema više. Jedino ga ja mogu oporaviti malo u neću. Ne, a što ski, gdje će zarastu. A ovdje odšu, profesore. Ona rana. Izmeta, nema. Let's go, ocean.
ćemo tamo u Zenicu. Evo ovaj gospodin ide sutra, danas u Zenicu. Za kafe ću ovaj. Ovo vidi, požuri da bi izbazačani oči. Ćemo biti brzo, baš. Šta ga boli? Da, ba, evo, kukao vika. Suvi. Ovo je promatno. Gdje su babu, majke, ovo i kaj rođe. Babu, kaj će li se moj djeba. Dobro si. Dobro si.